Dan u Skupštini obilježilo je čekanje premijera Mila Đukanovića i prijedloga za ministra poljoprivrede. A Demos, URA i SDP čekali su do 15.30. U suprotnom su tvrdili da će povući sve kandidate za ministre. Pošto Đukanović nije došao ni u pola četiri, lider Demosa Miodrag Lekić premijeru je poručio da je realizacija sporazuma dovedena u pitanje. Dovodi se u pitanju predviđena dinamika odlučivanja koja je trebala da se završi ovih sljedećih dva dana. Tako da smo poručili premijeru Đukanoviću da se pismenim putem obrati zbog ovog zastoja, da objasni o čemu se radi i da preuzme odgovornost za posljedice koje mogu da se dogode. Lekić kaže da će trojka ipak još malo čekati. Mi smo spremni i danas i sutra, ali upozoravamo da se jasno sazna zašto je došlo do ovog zastoja, šta se planira i da se preuzme odgovornost. Uprkos tvrdnjama opozicije da je do zastoja došlo zbog opstrukcije DPS-a, iz vladajuće stranke lopticu prebacuju u dvorište opozicione trojke. Indirektno poručuju da Đukanović ne pristaje na ultimatume. Opozicija, dakle SDP, URA i Demos su poslali i danas poruku kako su je slali i prethodnih mjeseci. Ako prije toga ne dostavi ponudu, i to upravo onako kako su je oni predložili, da će oni povući svoje ministre, da će pogaziti ono što su sami potpisali, a to je sporazum. Nije u pitanju pojedinačno ime, dakle ništa nema ovdje problema sa personalitetom, nego se postoji problem u odnosu na, da kažem, kapacitet, odgovornosti i mogućnosti pojedinih rešenja za obaveze u pojedinim resorima. Dakle, ne dovodi se u pitanje prava opozicije da predlože svih pet imena za četiri ministarstva i za potpredsjedničko mjesto, ali i otvarajući prostor da naprave kombinaciju novih odgovornosti po pojedinim resorima. Predsjednik vlade iz medija saznaje koja su to personalna rešenja. Složit ćete se da je negdje bilo normalno i očekivano da u toj komunikaciji sa predsjednikom vlade da se obave prethodne konsultacije o svim imenima koja su predložena predsjedniku vlade. Ipak iz DPS-a do kraja dana najavljuju Đukanovićev zvaničan prijedlog. Predsjednik vlade će u toku dana poslati svoj odgovor SDP-u, URI i Demosu, ali u konačnom ovo znači poruka odgovornosti i ustavnog prava i obaveze predsjednika vlade da o personalnim rešenjima odlučuje, čuvajući pravo opoziciji koju su dobili putem sporazuma. Simović ovim zaključuje da sporazum nije ugrožen. S druge strane, iz Demokratskog fronta ponovo pozivaju opoziciju da izglasa nepovjerenje vladi i formira novu, ali bez DPS-a. Demokratski front ponavlja ponudu koju je dao strankama koje su dobile opozicione glasove, a koje ovog trenutka imaju više od 42 poslanika, da smijenimo aktuelnu vladu Mila Đukanovića, da pokrenemo proceduru za izglasavanje nepovjerenja toj vladi i da konstituišemo novu vlast u kojoj neće učestvovati ni Demokratska partija socijalista, niti Demokratski front. Iz Demokratskog fronta ranije danas saopštili su da će oni prisustvovati sjednici parlamenta na kojoj se bude raspravljalo o novoj vladi kad god ona bude održana.